I hope that in order to confront the Russian ban on exports of Montenegrin wine to Russia, that you will nonetheless compensate for that ban by drinking here and having a good meal. But before that, it's my honor and privilege to ask the president of Montenegro, Filip Vujanović, to come to the club, not just immediately. I need to say a few kind words about you. Now, I wondered actually what to say about it. I looked on Wikipedia, I Googled and so on, and it turns out that he is, in English terms, 6'7" tall. So I Googled that to get the translation into metric, 2 meters. And then obviously my next step was to find out how many Montenegrin basketball players there were in the NBA in the United States. And there are quite a lot of them. Now, I don't know why the president decided to go law and then politics. He had a very, very successful political career. I think it's a great pity that you're not running again in 2018. But you could have had an alternative career with the, the LA Lakers or whatever. You could have been the LeBron James of the NBA. However, I think Montenegro is very lucky to have had you as its prime minister and then its president. So congratulations on that. If there's any flaw in the president, I think it's that he just confessed to me that he supports Chelsea in the Premiership. I, of course, am an Arsenal fan. But on that slightly flippant note, I'm sure that the president will have some non-flippant things to say and some rather serious things. Mr. President, please come up to the podium. And I think you are going to be the tallest head of state in NATO. Yes, thank you. Thank you. Uvaženi organizatori samita, visoke zvanice, vaše ekscelencije, cijenjeni gosti, dame i gospodo. Prije svega iskazujem poštovanje The Economist eventsu da je svoj 6. samit Evropske unije i Jugoistočne Evrope odlučio da održi u Crnoj Gori, i to upravo sada. U Crnoj Gori, čija ekonomska i ukupna politika posvećena stabilnosti i rastu, što je i tema ovog samita. Takođe, da se samit održi nakon donošenja odluke Crne Gore o ulasku u NATO i neposredno prije samita Berlinskog procesa, koji će ovog leta održati u Italiji i biti posvećen nastavku podrške Evropske unije razvoju država Zapadnog Balkana i njihovoj evropskoj integraciji. Za Crnu Goru NATO alijansa, sem bezbjednosne i političke dimenzije, ima i važan ekonomski značaj. Članstvo u ovom velikom savezu Crnoj Gori daje mogućnost intenzivnije ekonomske saradnje sa članicama, a kroz veći stepen bezbjednosti i bolje uslove za investicije, za valorizaciju turističke i vrijednosti kulture, a time i značajnu šansu za ukupni ekonomski razvoj. Nakon samita u Berlinu, Beču i Parizu, prestojeći samit u Italiji visokih zvanica Evropske unije i Zapadnog Balkana, bit će prilika da se uz ohrabrenje evropskih integracija državama Zapadnog Balkana nastavi podrška njihovom ekonomskom razvoju, prije svega u oblasti saobraćajne i energetske infrastrukture. Dame i gospodo, na osnovnu dilemu samita, da li Crna Gora može ostvariti rast i stabilnost, odgovor je nesumljivo pozitivan. I to iz sledećih najvažnijih razloga. Prvo, u deceniji nakon obnove nezavisnosti, brutodruštveni proizvod Crne Gore je povećan za 70%. Prosječna plata povećana je za oko 70%, a penzija za 100%. U svim tim godinama, sem dvije, imali smo rast GDP-a
koji je prosječno u toj dekadi rastao 3,3%, najviše u ovom regionu. Imajući u vidu da su to bile godine globalne i regionalne krize, ovi makroekonomski pokazatelji su kvalitetan putokaz budućeg razvoja. Drugo, Crna Gora je bila lider regiona po obimu investicija po glavi stanovnika i imala stalno rastući turizam. Prethodna godina u turizmu je bila rekordna i u fizičkim i u finansijskim pokazateljima, sa najviše gostiju, najviše noćenja, najvećim prihodom. Sa 20 novih hotela, sa preko 90% kapaciteta u hotelima sa 4 i 5 zvijezdica. Izdvajam i naglašavam turizam, jer on direktno ili indirektno učestvuje sa 22% u GDP-u Crne Gore, a njegove mogućnosti razvoja su vrlo široke, posebno na sjeveru Crne Gore. To potvrđuje i postojeći obim investicija u turizmu koji je preko 3 milijarde eura. Treće, Crna Gora je imala i značaj investicije u saobraćajnoj i energetskoj infrastrukturi. Unapređena je mreža drumskog i željezničkog saobraćaja uz nužnost novih investicija u projektima koje realizujemo sa susjedima i državama regiona za koje očekujemo nastavak podrške Evropske unije. I na kraju četvrto, Crna Gora je lider evropskih integracija. A krajem ovog mjeseca postaće punopravna članica NATO-a. To je potvrda vrijednosti Crne Gore, ali i šansa da u društvu razvijenih obezbijedimo još brži razvoj. Dame i gospodo, naravno, Crna Gora je suočena i sa značajnim ekonomskim i socijalnim problemima. Nakon nešto više od 2 decenije raspada bivše zajedničke države, ratova u okruženju, brojnih izbjeglica i raseljenih lica, ekonomske krize, nužni problemi nezaposlenosti i socijalno ugroženog stanovništva su realnost. Realnost koja se može rješavati samo u stabilnom društvu i kroz snažan ekonomski razvoj. To zahtijeva bolje uslove poslovanja, nove investicije, bolju valorizaciju turističkih i vrijednosti bogate kulture i stalnu promociju takve naše posvećenosti. Zahvaljujem da ste svoj summit posvetili upravo ovakvoj našoj promociji. Hvala na pažnju. I think that was a very well-deserved round of applause for the president. Thank you very much, Mr. Vujanović. And I think your team will definitely win the championship in the premiership. And I do hope that that's a sign that Montenegro's pathway to the European Union will be equally smooth. So thank you again for your words. Thank you.